Mladen Krstajić je dao neopozivu ostavku na mjesto predsjednika fudbalskog kluba Radnik, što je bilo iznenađenje za cjelokupan tim koji se oprostio i od trenera Slobodana Starčevića. Slijede pripreme za proljećnu sezonu na čelu sa starim, novim šefom stručnog štaba Slavkom Petrovićem, istakli su u upravi kluba. Čovjek koji je ozbiljno se bavi svojim poslom, stručno i tako dalje, tako da vama medijima je sigurno poznato i javnosti da je on trener koji će sigurno nastaviti sa ovim dobrim rezultatima fudbalskog kluba Radnik, što je i naša želja. Na prvom mjestu je da fudbalski klub Radnik ostane stabilan premijer ligaš i da zadrži omladinski pogon koji će imati znatno bolje uslove rada. I ono što je najbitnije jeste da će otprilike do kraja augusta, odnosno septembra, biti još jedan teren sa veštačkom travom, što je jedna od osnovnih uslova za bolji rad omladinskog pogona i za bolje uslove rada. Ono što je nama prioritet, da li ćemo krenuti, vidjet ćemo da li u ovoj ili sljedećoj godini, jeste istočna tribina sa svlačionicama i svim onim što je potrebno da osim omladinskog pogona i svi ostali i prve ekipe imaju mnogo bolje uslove za rad. Od 2. februara igrači i stručni štab fudbalskog kluba Radnik boravit će u Medulinu, gdje će tim obaviti finalni dio priprema za predstojeću sezonu. Tamo će biti preko 10 eminentnih ekipa sa područja bivše Jugoslavije, odnosno Balkana, tako da ćemo imati veoma dobre provjere, dobre pripreme, pogotovo što gospodin Slavko Petrović je uvijek dobro pripremao ekipu, tako da smo uvjereni da ćemo uspjeti prije početka prvenstva spremiti dobru ekipu. Održana je prozivka fudbalera pred novu sezonu, a za sada još uvijek nema promjena u igračkom kadru, iako se vode razgovori u vezi sa dolascima novih igrača u klub.